Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, spasi nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, zaštiti nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, spasi nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, zaštiti nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, spasi nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, zaštiti nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, spasi nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, zaštiti nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, spasi nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, zaštiti nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, spasi nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, zaštiti nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, spasi nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, zaštiti nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, spasi nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, zaštiti nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, spasi nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, zaštiti nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, spasi nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, zaštiti nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, spasi nas grešne. Gospode Bože Isuse Hriste, Sine Božji, zaštiti nas grešne. Milan Miki Kurić iz Vaškog sela Brnjenica, opština Golubac.